Sa najnovija vest, naučnici u Soku naučnici su došli do neverovatnog otkrića naime nege u sumama Amazonije, pronašli su čoveka koji je kombinacija čoveka vuka ocima u boji kao i različitih obrva takođe u boji. Da li se radi o čoveku ili su nas posetili vanzemaljci? Da. Li je ovo istina, ostaje nam da saznamo, a vi do tada pogledajte sliku i sami prosudite. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.